Knjiga izlaska, 18. glava, Jotor pohodi Mojsija, postavljanje sudija. Sveštenik Madijamski Jotor, tast Mojsijev, ču sve što učini Bog Mojsiju i Izrailju, narodu svom, kako izvede Gospod Izrailja iz Egipta. Tada uze Jotor, tast Mojsijev, Seforu, ženu Mojsijevu, koju je tamo ostavio. Takođe, uze i dva sina njezina. Jednom beše ime Girsam, jer Mojsije reče, tuđin sam u zemlji tuđoj. Drugi se zvao Eliezer, jer reče, Bog oca mojega mi pomože i spase me od mača Faraonovog. Tako Jotor, tast Mojsijev, pođe sa sinovima i ženom Mojsijevom k Mojsiju u pustinju, gde beše u logoru pod gorom Božijom. On poruči Mojsiju, ja, tvoj tast Jotor, idem k tebi sa ženom tvojom i sa oba sina njezina. Tada Mojsije izađe u susret svome tastu, pokloni se, poljubi ga, upita za zdravlje, pa uđoše pod šator. Potom Mojsije ispriča tastu svome sve što učini Gospod Faraonu i Egipćanima zbog Izrailja i sve nevolje koje su ih snašle na putu i kako ih je Gospod izbavio. Jotor se radovao svemu dobru koje je Gospod učinio Izrailju, izbavivši ga iz ruke egipatske. Tada reče Jotor, neka je blagosloven Gospod koji vas izbavi iz ruke egipatske i ruke Faraonove. Sada znam da je Gospod veći od svih bogova, jer je izbavio narod iz ruke egipatske, koje je osiono postupala. Zatim Jotor, tast Mojsijev, prinese Bogu žrtvu paljenicu i prinos. Dođoše i Aron i sve starešine izraelske i jedoše s tastom Mojsijevim pred Bogom. Sutradan sede Mojsije da sudi narodu, a narod je stajao pred Mojsijem od jutra do večeri. Kad tast Mojsijev vide šta radi s narodom, reče mu, šta to radiš narodom? Zašto sediš sam, a sav narod stoji od jutra do večeri? Mojsije reče tastu svome, narod dolazi da pita Boga. Kad počnu da se spore, dolaze k meni. Ja presudim i iznesem im Božje zapovesti i zakone. Tast Mojsijev mu reče, nije dobro kako radiš. Umorit ćete se i ti i narod koji je s tobom. Taj posao je pretežak, ne možeš ga sam obavljati. Poslušaj me, savjetovaću te i Bog će biti s tobom. Predstavljaj narod pred Bogom i iznosi njihove stvari pred Boga. Poučava ih zapovestima i zakonima njegovim, pokazuj im put kojim treba da idu i upućuj ih šta da rade. Onda izaberi iz celog naroda ljude sposobne, koji se boje Boga, poštene, koji mrze mito i postavi ih za poglavare, nad hiljadom, nad stotinom, nad 50 i nad 10. Oni neka sude narodu u svako doba. Sve krupnije slučajeve neka predaju tebi, a u manjim neka sami presuđuju. Olakšaj sebi i neka i oni nose teret. Ako tako uradiš i Bog ti zapovedi, moći ćeš da izdržiš i sav narod će zadovoljno odlaziti. Mojsije prihvati reči svoga tasta i učini sve kako mu je rekao. Izabra Mojsije i svega Izrailja ljude sposobne, pa ih postavi za poglavare, nad hiljadom, nad stotinom, nad 50 i nad 10. Oni su sudili narodu u svako doba,
teže slučajeve su iznosili Mojsiju, a lakše su sami rešavali. Potom Mojsije otpusti tasta svoga, koji se vrati u zemlju svoju.